pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 10. avgust. Od početka godine na srpskim putevima stradalo je 300 ljudi, od početka leta 130, a samo u julu 63 osobe, izjavio je direktor policije Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije Vladimir Rebić, navodeći da je alkohol jedan od najvećih uzročnika saobraćajnih nesreća. Statistika kaže da u letnjim mesecima 10 godina unazad prosečno gine između 170 i 260 ljudi, rekao je Rebić za RTS. Spajanje deonica na koridoru 11, koji će se kroz Srbiju zvati autoput Miloša Velikog, zakazano je za 18. avgust u Ljigu na ulazu u tunel Brančić. Ovo će biti moderan autoput izgrađen po svim standardima, širine je 28,4 metara, sa brzom, srednjom i zaustavnom kolovoznom trakom. U toku su završni i kozmetički radovi poput pranja kolovoza i sve će biti spremno do 18. avgusta. Kada će ova deonica biti puštena u saobraćaj, rekao je Nebojša Pavlović, savjetnik ministarke saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture Zorane Mihajlović. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović i premijer Republike Slovačke Petar Pellegrini otvorili su sinoć u Slovačkom vojvođanskom pozorištu u Bačkom Petrovcu manifestaciju Slovačke nacionalne svečanosti 100 godina sa narodom u narodu za narod. Čestitajući nacionalni praznik Slovačke nacionalne manjine, predsjednik Mirović je podsjetio da se odlukom Skupštine Vojvodine 9. avgust obeležava kao datum od posebnog značaja za Slovačku nacionalnu zajednicu, a time i za autonomnu pokrajinu Vojvodinu i Republiku Srbiju u celini, što je potvrda, kako je rekao, međusobnog uvažavanja i razumevanja. Svečanosti su prisustvovali i potpredsjednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice Mihal Njilaš i ambasadorka Republike Slovačke Dagmar Repčekova. Danas i sutra u Bačkom Petrovcu se održava niz pratećih sadržaja, među kojima su i gala koncerti odraslih i dečijih folklornih grupa, na kojima nastupaju i članovi Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove. U opštini Stara Pazova novčanu socijalnu pomoć koja iznosi 8.500 dinara za pojedinca nosioca prava, a koja se povećava u skladu sa ostalim članovima porodice, prima 1.655 osoba. Jednokratnu socijalnu pomoć primilo je 944 građana. U narodnoj kuhinji se svakodnevno sprema oko 600 obroka, za pojedine građane se spremaju i lanč paketi. Drugog vikenda u avgustu očekuje se povećan broj vozila na putevima zbog smene turista i tradicionalnog sabora trubača u Guči, ali i rasterećenje Ibarske magistrale od teretnjaka zbog obustave saobraćaja na autoputu Lig-Prelina, saopštio je Automoto Savez Srbije. Automoto Savez Srbije je apelovao na vozače da zbog visokih temperatura ne putuju u najtoplijem delu dana između 11 i 17 časova, već da za putovanje koriste rane jutarnje ili kasnije popodnevne ili večernje sate. Najbolji teniser sveta Novak Đoković nije imao sreće prilikom žreba za Masters u Cincinnatiju, koji počinje sljedeće sedmice. Đoković je postavljen za prvog nosioca i on je taj koji predvodi gornju polovinu kostura, ali će na svom putu imati nekoliko izuzetno teških protivnika. Novak je prošle sezone osvojio trofej u američkom gradu, slobodan je u prvom kolu, dok odbranu titule započinje od pobednika susreta Sam Querrey, Pierre-Yves Herber. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na visoke temperature, jer će sve do utorka 13. avgusta biti veoma toplo s najvišim dnevnim temperaturama od 34 do 38 stepeni. U Srbiji danas sunčano i toplo sa slabim i umerenim severozapadnim vetrom. Vi ste pratili vesti, hvala na pažnji, prijetan vikend i doviđenja.